Nakon što su prošle sedmice predstavnici Visokog sudskog i tužilačkog savjeta s predstavnicima gradske uprave dogovorili početak rada Okružnog suda, Okružnog tužilaštva i Okružnog privrednog suda u Prijedoru od početka 2017. godine, danas je bilo riječi o obezbeđenju materijalnih uslova za početak rada ovih institucija. Na ovu temu razgovarali su ministar pravde u Vladi Republike Srpske Antun Kasipović i gradonačelnik Prijedora Marko Pavić. Današnja tema razgovora se znači isključivo vodila na temu obezbeđenja prostora za funkcionisanje ovih sudskih institucija. Mi smo danas na dogovoru konstatovali da ima obezbeđen prostor za privremeni rad ovih sudskih institucija i da on može od 1. januara se koristiti. Zadovoljan postignutim dogovorom, ministar Kasipović je istakao da su u ovu aktivnost uključene tri institucije. Visoki sudski i tužilački savjet u pogledu sistematizacije institucije u pogledu određenih izbora i imenovanja, grad Prijedor u pogledu stvaranja uslova za početak rada i Prijedor je svoje završio u smislu jednog rješenja koje nam omogućava da institucije počnu raditi sa 1.1. Naravno, Ministarstvo pravde i Vlada Republike Srpske prije svega predlažući i donoseći zakonsko rješenje koje je potvrdila Narodna skupština Republike Srpske, a kasnije i kreirajući budžetsku poziciju. Ovom prilikom bilo je riječi i o iznalaženju trajnog smještaja ovih pravosudnih institucija regionalnog značaja, rekao je gradonačelnik Pavić. Smatramo da je to realno jer je budžet Republike Srpske i Ministarstvo pravde obezbijedili u budžetu za ovu godinu dio sredstava za početak rada ovih institucija sa 1.6. i obzirom da one neće biti utrošene, taj dio se mogu upotrebiti za kupovinu prostora. S ovom ocjenom složio se i ministar Kasipović. U toku naredne godine ćemo doći do konačnog, dugovječnog i dugoročnog rješenja i samim tim, ja mislim, pokazati jednu odličnu saradnju koju ima Vlada Republike Srpske sa gradom Prijedorom i odličnu saradnju sa Visokim sudskim tužilačkim savjetom. Formiranje i početak rada Okružnog suda, Okružnog tužilaštva i Okružnog privrednog suda u Prijedoru, gradonačelnik Pavić je rekao da predstavlja veliki doprinos za stvaranje regije Prijedor.